privedeni Jožef Kasa, Zoran Malešević, Peđa Mališanović i Miomir Paovica. Oni su osumnjičeni da su zloupotrebom službenog položaja na štetu Agrobanke pribavili Mališanoviću imovinsku korist od preko 13 miliona evra. Betonski kostur kod otvorenog univerziteta biće srušen do kraja godine, potvrdio za UEKO gradonačelnik Modest Dulić. 30% osnovaca ide na privatne časove. Iako postoji dopunska nastava u školama, kako bi se razjasnilo gradivo, posećenost tog vida nastave veoma mala. Mladi violinista iz Novog Sada, Robert Lakatoš, i pijanista iz Finske, Uki Ovaskainen, sinoćnim koncertom u Velikoj većnici gradske kuće oduševili Subotičane. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok UEKO televizije. Uprava kriminalističke policije MUP-a Srbije jutros je privela Jožefa Kasu, Zorana Maleševića, Peđu Mališanovića i Miomira Paovicu, osumnjičene da su zloupotrebom službenog položaja na štetu Agrobanke pribavili Mališanoviću imovinsku korist od preko 13 miliona evra, prenosi RTS. Postoji osnova sumnja da su Kasa i Malešević u dogovoru sa ranije uhapšenim bivšim predsjednikom izvršnog odbora Agrobanke Dušanom Antonićem i njegovim saradnicima mimo zakona odobrili 3 kredita i 5 bankarskih garancija pod povoljnim uslovima i bez adekvatnih sredstava obezbeđenja povezanim privrednim društvima Azohem, Mala Bosna i Azotara Subotica, koja su u vlasništvu Peđe Mališanovića. Miomir Paovica, sudski veštak, sumnjiči se da je u dogovoru sa Mališanovićem sačinio 8 lažnih procena nepokretnosti fabrike za proizvodnju veštačkog đubriva Azotara Subotica i višestruko ih precenio kako bi za potrebe Agrobanke bio stvoren privid obezbeđenja za vraćanje kredita. Premijer Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić potvrdio je da su jutros privedene 4 osobe iz Subotice, među kojima i Jožef Kasa. Radna grupa Uprave kriminalističke policije privela Jožefa Kasu, nekadašnjeg direktora subotičke filijale Agrobanke, njegovog tadašnjeg zamjenika Zorana Maleševića, zatim vlasnika preduzeća Azohije Mala Bosna i Azotara Subotica Peđu Mališanovića i sudskog veštaka Miomira Paovicu. Pre 5 mjeseci Jožef Kasa za našu televiziju izjavio da nije imao ingerencije za donošenje odluke o odobravanju kredita, te da je na mesto predsjednika upravnog odbora Azohema imenovan tek nakon odobrenja pomenutog kredita, za koji tvrdi da nije iznosio 20 miliona evra. Kasa nije uzeo ni za sebe, ni za svoju firmu, jer Kasa je vodio filijalu u Subotici sa veoma ograničenim ovlašćenjima, a plasmani, krediti koji su odobravani, svi su odobravani u Beogradu od strane izvršnog odbora banke. Premijer Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić je potvrdio da su privedene 4 osobe i rekao da će u daljnim procesima se videti da li ima osnova za postupanje tužilaštva. Dačić je izjavio da privođenje Jožefa Kase nema veze sa pitanjima nacionalnih manjina, jer ovdje nije bitno da li je neko Srbin, Albanac, Mađar ili Hrvat, nego da li je prekršio zakon. Među tim licima se nalazi Jožef Kase. Ovdje nije reč o nacionalnim manjinama i pravima nacionalnih manjina, ovdje je reč o jednostavno borbi protiv korupcije i to nema nikakve veze sa tim. Uostalom, ja sam jučer bio u Vojvodini i razgovarao, učestvovao na sednici Pokrajinskog savjeta za bezbednost, čiji je predsjednik Ištvan Pastor. Gradonačelnik Subotice kaže da je bio iznenađen kada je jutros upoznat sa hapšenjem. Ja zaista nisam upoznat sa tim. Ja sam se isto danas iznenadio, odnosno kada sam bio obavešten o tome, tako da ne bih komentarisao, jako je nezahvalno ovim vremenima spekulisati u takvim stvarima, neka istražni organi rade svoj posao. Jožef Kasa bio je osnivač i višegodišnji predsjednik Saveza vojvođanskih Mađara. 12 godina bio je gradonačelnik Subotice, a 2000. kao jedan od lidera DOS-a ulazi u politički vrh zemlje. Iz političkog života povlači se 2007. godine.
A predsjednik Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine i predsjednik Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor izjavio je da privođenje Jožefa Kase nema nikakve veze sa politikom niti sa Kasinom nacionalnom pripadnošću. Pastor je rekao da nije iznenađen jer već izvesno vrijeme se zahuktava priča oko Agrobanke u kojoj je Kasa bio direktor filijale u Subotici. On inače nije član naše stranke više od 2,5 godine jer smo ga bili isključili. Niti mislim da čitav taj proces ima bilo kakve veze sa stranačkom pripadnošću ili političkom konotacijom, niti mislim da ima ikakve veze sa njegovom nacionalnom pripadnošću. Prema saznanjima portala B92 određen je pritvor svoj četvorici jutros privedenih. A privatizacijom poljoprivrednih preduzeća i kombinata nije zakonito rešen status poljoprivrednog zemljišta u Srbiji, navodi se u izveštaju Saveta za borbu protiv korupcije o državnom i zadružnom zemljištu u postupku privatizacije. Savet navodi da su mnoga preduzeća privatizovana bez prethodno rešenog pitanja svojine nad zemljištem. U izveštaju Saveta istaknuto je da je propusta bilo u samom procesu privatizacije zato što je Agencija za privatizaciju vršila promet zemljišta, iako za to nije bila nadležna, pošto je u skladu sa važećim zakonima poljoprivredno zemljište u javnoj svojini van prometa. Kako se navodi, Uprava za poljoprivredno zemljište Ministarstva poljoprivrede dužna je da pribavi podatke o promjenama katastarskog stanja na zemljištu nakon privatizacije, o promjenama vlasnika na državnoj i zadružnoj svojini, kao i da utvrdi da li su vršene uknjižbe prava svojine na kupce društvenog kapitala na osnovu ugovora o privatizaciji. Savet smatra da je Agencija za privatizaciju dužna da pruži dokaz o tome na osnovu kojih ovlašćenja je otuđila državno i zadružno zemljište. A voćarske kulture u dobroj kondiciji dočekuju predstojeću zimu, a kako će je preživjeti zavisi od dužine zime i temperature koje budu vladale. Bez obzira kakva zima bude, ovogodišnje izmrzavanje, suša i grad ostavit će posljedica na voćnjacima i u narednim godinama, a ukupna šteta koju je nanela ova kombinacija, ova tri faktora, iznosi oko 32 miliona evra. S obzirom šta je sve pratilo ovogodišnju vegetaciju voćarskih kultura u Subotici, one su u dobrom stanju, ocenjuju u Poljoprivrednoj stručnoj službi Subotica. Što se moglo očuvati, proizvođači su očuvali, što je uz agrotehniku uticalo da voćke u dobroj kondiciji dočekaju zimu, a kako će pregurati zimu zavisi od temperatura i njene dužine. Prvo što treba da zaštite zasade od ovih takozvanih zimskih štetočina, to su uglavnom zečevi i svi oni koji glođu koru drveća i ako još nisu uradili u jabučastim voćnim vrstama, još mogu da urade zimske tretmane sa bakarnim preparatima. Kod koštičavih voćnih vrsta uglavnom je za to već kasno, opali su listovi. Inače, bakarni preparati se koriste za dezinfekciju tih rana na mestu listova koji su opali. U ovoj godini na subotičkim voćnjacima zabeležene su višestruke štete od elementarnih nepogoda. Prvo je mraz naneo ogromne štete na voćkama u fazi cvetanja, zatim je posljedice ostavila i suša, da bi i grad na pojedinim katastarskim parcelama, tačnije na Paliću i u Hajdukovu, deklasirao rod voća pred samu berbu. Posljedice će se osjećati i u narednim godinama. Svakako se mora računati sa umanjenjem procenta rodnih pupoljaka koji će se pojaviti sa njihovim kondicionim stanjem i sa opštim kapacitetom voćnjaka da u narednoj, možda čak i naredne 2 godine, povrate onu kondicionu situaciju kakvu su imali pre ovih šteta koje su pretrpili tokom 2012. godine. Tome treba dodati da je u nekim ekstremnim slučajima na području najdrastičnijih tih naših peskova došli do sušenja pojedinih stabala, tako da je potrebno čak i vršiti zanavljanje, ne samo rekonstrukciju i obnovu samih stabala, nego i potpuno pojedinih delova voćnjaka. Kada se sve sabere, ukupna šteta na voćnjacima iznosi 3,7 milijardi dinara ili oko 32 miliona evra, dok je ukupna šteta na svim poljoprivrednim kulturama u gradu ove godine preko 50 miliona evra. A kada se na to dodaju podaci iz ostalih delova Severne Bačke i Potisja, ukupna šteta iznosi preko 22 milijarde dinara.
Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisao je javni oglas za korišćenje podsticajnih sredstava za obradivo poljoprivredno zemljište dato u zakup za 2012. godinu koji je namenjen fizičkim licima, nosiocima i članovima registrovanog poljoprivrednog gazdinstva upisanog u registar poljoprivrednih gazdinstava koji su vlasnici poljoprivrednog zemljišta. Uslov je da imaju prebivalište na teritoriji Vojvodine, da su stariji od 65 godina i nisu korisnici penzije po osnovu prava penzijskog i invalidskog osiguranja zaposlenih ili samostalnih delatnosti, da su ugovor o dugoročnom zakupu zaključili u 2012. godini, odnosno 2009., 10. i 11. ako su već korisnici ovih sredstava, i da je u zakup poljoprivredno zemljište od 0,5 do najviše 10 hektara na period od najmanje 5 godina. Podnosilac zahtjeva koji ispunjava tražene uslove ima pravo na 6, 8 ili 10 hiljada dinara po hektaru godišnje, zavisnosti od starosti zakupca i položaja parcele koja se izdaje u odnosu na položaj parcele zakupca. Uz popunjen obrazac zahtjeva zainteresovana lica moraju priložiti dokumentaciju o vlasništvu obradivog zemljišta, registraciji poljoprivrednog gazdinstva, uverenje PIO fonda, o namjenskom računu i drugo. Javni oglas je otvoren zaključno sa 5. decembrom, a obrazac zahtjeva može se preuzeti na internet strani Sekretarijata za poljoprivredu www.psp.vojvodina.gov.rs. Gradska uprava Subotica organizovala je mogućnost poljoprivrednicima koji ispunjavaju uslove da dobiju obrasce zahtjeva, potrebne informacije i pomoć u pribavljanju neophodne dokumentacije, kao i popunjavanje obrazaca u kancelariji broj 2 u Novoj opštini na prizemlju radnim danima od 8 do 14 časova. Novosadska Viktorija Grupa objavila je ponudu za preuzimanje Subotičkog veterinarskog zavoda nakon što je u nedavnoj dokapitalizaciji kupila većinu akcija ove kompanije i postala njen većinski vlasnik. Kako je objavila Sinteza Invest Grupa, Viktorija namjerava preuzeti preostalih 21,7% akcija koje se ne nalaze pod njenom kontrolom, a akcionarima je ponuđena cena od 550 dinara, što je 31,6% viša cena od cene sa jučerašnjeg zatvaranja na berzi. Ponuda je otvorena od danas, 20. novembra, i traje sve do 19. decembra. Na ceni od 550 dinara tržišna kapitalizacija veterinarskog zavoda iznosi 2,34 milijarde dinara, odnosno 20,8 miliona evra. Ova kompanija je u prvih 6 mjeseci zabeležila poslovni prihod od 1,4 milijardi dinara, što je slabije za 12% u odnosu na godinu dana ranije, dok se neto profit spustio sa prošlogodišnjih 45 na 23 milijuna dinara. Betonski kostur kod otvorenog univerziteta bit će srušen do kraja godine, rekao je za UEKO gradonačelnik Modest Dulić. Prošle nedelje postignut je dogovor između grada i preduzeća Holtek oko parcele kod otvorenog univerziteta, popularno nazvanog kostur. U toku nedelje u službenom glasniku će izaći oglas na osnovu koga će se kasnije izabrati izvođač radova. Nakon višegodišnjeg spora, vansudskim poravnanjem je priznata vrednost parcele od 350.000 evra i uplaćena firmi Holtek, tako da je površina sada u vlasništvu grada. Betonska konstrukcija u centru grada, popularno nazvana kostur, koja već 61 godinu ruži centar grada, konačno će biti srušena. Anketirani sugrađani ne vjeruju da će objekat biti srušen, jer kako kažu, do sada je nekoliko puta bilo najavljivano rušenje kostura. Ja bih voleo da se to sredi, jer ruglo je. Ali mi ne odlučujemo, građani, nažalost, to opštinski oci odlučuju, tako da sumnjam u to. Nikako, to neće rušiti skoro još. Neće. To već priča, godinama priča da će to srušiti, to će ostati kao spomenik. Promašna investicija, građano bez razmišljanja. Pošto nema građevinskih radova, očekuje se da će postupak rušenja brzo da se sprovede. Koristit će se nove tehnologije, ali tačno koje znaće se kada se izabere izvođač radova. Time je grad formalno postao vlasnik i stupio u posjed predmetne parcele i ove nedelje započinje proceduru raspisivanja javnog poziva za izbor izvođača za rušenje skeleta. Ukoliko celokupan proces bude tekao kako valja, i ukoliko ne bude žalbi ponuđača koji eventualno nisu zadovoljni celokupnim postupkom, mi za mjesec dana imamo izvođača, odnosno firmu koja će rušiti skelet. S obzirom da ovaj posao ne zahtjeva ozbiljne zemljane radove i ukoliko ne budu ekstremne temperature, radovi će se dakle odvijati tokom zime
i možemo da očekujemo već oko nove godine mašine koje ruše skelet. Kada je propao pokušaj da se izgradi bioskopska sala, postojala su razna rješenja, među kojima je i gradnja desetospratnice. 2010. godine je bilo najavljeno rušenje objekta za 1. oktobar, ali je zbog spora sa firmom Holtek to prolongirano. Svetski dan deteta obeležava se danas, a u predškolskoj ustanovi Naša radost ističu da je u njihovoj ustanovi svaki dan posvećen deci. Ovaj dan roditelji dočekuju sa odlukom Ustavnog suda Republike Srbije, kojom se od 13. jula ove godine ukidaju sredstva za regresiranje dela troškova boravka u predškolskoj ustanovi za treće, odnosno četvrto dete. Ukinuta je i novčana pomoć za trojke, odnosno četvorke, a roditeljski dodatak za prvo dete i novčana pomoć za blizance. U vrtićima Naše radosti Svetski dan deteta se obeležava raznim aktivnostima i igricama koje decu čine srećnim. Kroz igru vaspitačice uče decu o njihovim pravima. U vrtiću Poletarac vaspitačice su pričale sa mališanima o toleranciji prema drugoj deci iz celog sveta. Mališani su podelili sa nama koje bi poklone dali deci koje bi im došlo u posetu iz daleka. Ja bi im dala jagodu ili i bombone. A zašto baš jagodu ili bombone? Zato što najviše volim. Spider-Man majcu. Zašto bi mi dao baš to? Pa zato što mi se sviđa ta majca. Čokoladu. A zašto baš čokoladu? Pa volim. Svetski dan deteta obeležava se od 20. novembra 1989. godine kada je Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila Konvenciju o pravima deteta kao prvi međunarodni dokument u oblasti ljudskih prava koji se posebno bavi decom. U subotičkim vrtićima je ovaj dan, prema rečima zaposlenih, više okrenut ka osoblju i roditeljima, jer su oni ti koji deci treba da pruže sigurno okruženje i siguran dom. U današnjim vremenima o tome nije baš popularno jednostavno govoriti, tako da je više ovaj dan i u našoj ustanovi okrenut prema starijima, prema nama zaposlenima u ustanovi i prema roditeljima i starateljima dece koje treba podsjetiti da su oni ti koji su odgovorni za ispunjavanje prava deteta. Na osnovu odluke Ustavnog suda Republike Srbije, koja je stupila na snagu 13. jula ove godine, prestale su da važe odluke Izvršnog veća Autonomne pokrajine Vojvodine o raspoređivanju sredstava za regresiranje dela troškova za boravak u vrtiću za treće, odnosno četvrto dete. Odluka o pravu na ostvarivanje novčane pomoći porodici u kojoj se rode trojke, odnosno četvorke. Potom prestaju da važe i odluke o pravu na roditeljski dodatak za prvo dete i odluka o pravu na ostvarivanje novčane pomoći porodicama u kojima se rode blizanci. Vlada Autonomne pokrajine Vojvodine je na sednici 7. novembra prihvatila navedene zaključke. To konkretno znači da deca koja su se rodila iza 13. jula, znači kada je odluka Ustavnog suda Republike Srbije stupala na snagu, više ne mogu dobiti ta sredstva koja su bila deo populacione politike, odnosno podsticanja populacione politike Autonomne pokrajine Vojvodine. Prema podacima Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalne politike, 386.485 dece prima dečiji dodatak. Na tu nadoknadu pravo imaju one porodice čija mesečna primanja ne premašuju 7.761 dinar po članu domaćinstva. A 30% osnovaca ide na privatne časove. Iako postoji dopunska nastava u školama kako bi se razjasnilo gradivo, posvećenost tog vida nastave je veoma mala. Učenici i roditelji se preodlučuju za privatne časove, a najpopularniji privatni časovi su tradicionalno oni iz prirodnih nauka, pošto učenicima zadaju najviše muka. Dok su pre 10 godina na privatne časove odlazili samo srednjoškolci, sada i učenici 3. razreda osnovne škole pohađaju privatne časove kako bi savladali nastavno gradivo. Iako je pomoć starijih učenicima nižih razreda neophodna, trebalo bi znati i postaviti granicu kada privatni časovi donose korist, a kada opterećenje detetu. Psiholozi kažu da roditelji neretko pogrešno povezuju pohađanje privatnih časova sa postizanjem uspeha u školi. Što je čas skuplji ili što dete više ide na privatne časove, da samim tim i ocena mora da raste. Uopšte ne mora da znači, zavisi i od kvalitete održanog časa, ko drži, da li drži student, inženjer ili ne znam, baš neki profesor, a i u zavisnosti od toga koliko dete ima neke svoje intelektualne kapacitete. Znači, ne može se sad od deteta koji možda nije talenat za matematiku da se stvori putem privatnih časova neko ko će sad biti, ne znam, teški genijalac iz matematike i imati peticu iz matematike.
Redovan odlazak u školu, pažnja na časovima, roditeljska kontrola i pomoć, stimulacija deteta da pita kad god mu nešto nije jasno, uglavnom su dovoljni da dete bez problema prođe kroz školu, naročito osnovnu. U većini osnovnih škola postoji dopunska nastava iz gotovo svih predmeta, osim veština za koju roditelji često ni ne znaju, a deca ne žele da je pohađaju. Svaki učenik može da pohađa, iako nema negativnu ocenu, znači može da pohađa tu dopunsku nastavu za neku oblast ako ne razume i da ispravi ocenu koju ima. Za prijemne ispite roditelji uglavnom praktikuju privatne časove. Pripremna nastava je također organizovana u školu, što je posjećenost. Deca dosta često ne dođu na te pripremnu nastavu sa izgovorom da oni idu na časove koji se plaćaju. Najtraženiji privatni časovi su tradicionalno oni iz prirodnih nauka, matematike, fizike i hemije. Osnovci pohađaju privatne časove iz stranih jezika, a u osmom razredu su obavezni i časovi iz maternjeg jezika. Ukoliko su privatni časovi zaista neophodni, pošto dete ne može da savlada gradivo ili je dugo bilo odsutno iz škole, prosvetni radnici preporučuju da roditelji biraju profesore preko preporuke ili u dogovoru sa predmetnim nastavnikom. Vakcinacija protiv sezonskog gripa počeće preko sutra, saopštili su iz Doma zdravlja. Vakcinacija će se vršiti u svim zdravstvenim stanicama i ambulantama opšte medicine od 10 do 12 časova u prepodnevnoj i od 16 do 17 časova u poslepodnevnoj smeni. Za decu do 18 godina starosti vakcine će se davati u dečijem dispanzeru, odnosno školskom dispanzeru u periodu od 8 do 17 časova, a za studente u studentskoj ambulanti tokom čitavog radnog vremena ambulante. U ambulantama medicine rada također će se vršiti vakcinacija i to u radno vremenu ambulanti u preduzeću. Svi građani koji su zainteresovani za vakcinaciju mogu se obratiti svom lekaru i nakon konsultacija sa njim primiti vakcinu protiv sezonskog gripa. Za sve rizične grupe pacijenata i starije od 65 godina vakcinacija je besplatna. Dom zdravlja Subotica raspolaže sa 5550 doza vakcine protiv sezonskog gripa. Zbog učestale krađe slivnika i poklopaca od šahti koje grad koštaju više miliona dinara godišnje, pokrenuta je inicijativa oko formiranja radne grupe koju će činiti Direkcija za izgradnju grada i vodovodi i kanalizacija kao stožeri i neke druge institucije i preduzeća. Na sastanku bi trebalo da svako da svoje predloge u vezi rešavanja problema, a najveći spor o kojem će se razgovarati jeste kako rešiti problem slivnika oko zgrada koji nisu u nadležnosti nijednog preduzeća. Mesto gde se možda i najviše kradu slivnici i poklopci od šahte je prozivka gde je frekvencija ljudi najveća. S obzirom na to da se ovi predmeti kradu tokom noći svako jutro, postoji potencijalna opasnost da neko od prozivčana ugleda rupu na pešačkoj stazi, putu ili u krugu zgrade. Kantno je dosta, mislim da je u redu, nije u redu, a koliko je tu milicija krivo i nadležni organi, to nije ni na meni, ni na bilo kojem građanu da rešava. Intervenisala sam već ranije, jedno, dva su nam nedostajala. To biciklisti najgore mogu da prođu, da propadnu tu. Ja mislim da je krivo onaj koji prihvati to kad se prodaje. A treba gledati ono, ko otkupljuje, ja i hvala Bogu imala sam sreću da ne naletim. Ali za mnogo koji su naleteli, kako su prošli. Treba hvatiti oni koji to otkupljuju jer... Znate kako, za 120 dinara svako će tako masnuti jednu šahtu i posle da se pitamo ko će da nastrada. Slivničke rešetke koje spadaju u sastavni deo puta spadaju pod ingerenciju Direkcije za izgradnju grada, dok šahte koje se nalaze na javnom vodovodu ili javnoj kanalizaciji pripadaju preduzeću vodovodi i kanalizacija. U zavisnosti koji poklopci budu ukradeni, to preduzeće snosi troškove. Dešava se da tokom jedne noći nestane i po 20 poklopaca, a samo intervencija, odnosno zamena jednog poklopca, košta oko 6.000 dinara. Jedino sporno pitanje koje je ostalo jeste ko će da finansira postavljanje novih poklopaca koji su u sklopu zgrada gde prestaje nadležnost vodovoda i direkcije. Da li će tu štetu morati da plaćaju sami stanari ili će se naći neko drugo rešenje? Predlog koji će ići iz vodovoda je da te neke javne površine koje, ajde kažem, nisu definisane, ne možemo očekivati od stvarnog vlasnika da bude na visini zadatka i pravilno odreaguje na takve situacije, krađe konkretno, da u takvim situacijama su budžetu grada predvidi neki iznos novca za sanaciju toga, a da li će vezati ugovor
ta gradska funkcija sa vodovodom ili nekim drugim povoljnijim, to je stvar koja će ići svojim tokom, ali mora se negde locirati, jer ne može očekivati da možda neki parking prostor, neki market gde ljudi imaju veliku frekvenciju, neke zgrade gde je to tako na javnoj površini, nije čak ni zelena, nego ili trotoar ili kolovoz, da će ti stanari to uraditi. Mora neku gradu preuzeti funkciju, mi ćemo predložiti da to bude direkcija. Ove godine je ukradeno 60 poklopaca pod ingerencijom vodovoda, kao i preko 60 poklopaca koji spadaju u blokovsku zgradnju, čija ingerencija nije definisana i time se dolazi do cifre od oko 700.000 dinara, koju je ovo preduzeće trebalo da izdvoji zbog ovakve vrste kriminalnih radnji. 15. Vojvođanski šampionat sitnih životinja u organizaciji Saveza odgajivača sitnih životinja Vojvodine biće održan za vikend u hali sportova u Subotici. Na izložbi učestvuju izlagači iz 8 zemalja: Švajcarske, Nemačke, Mađarske, Rumunije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske i Srbije. Prijavljeno je oko 2000 eksponata sa preko 500 izlagača. Generalni pokrovitelj izložbe je lokalna samouprava. Prvi dan izložbe za posetioce je 24.11. Izložba se zvanično otvara u 8 časova ujutro i posetioci mogu da budu do 20 časova uveče u hali sportova. Toga dana je za škole i za vrtiće ulaz besplatan, koji dođe organizovano sa svojim vaspitačima i sa učiteljima, profesorima, njima je ulaz besplatan. Cena ulaznica za ostale posetioce je 150 dinara. Sledeći dan je 25.11. to je nedelja. Izložba zvanično je otvorena u 7 sati ujutro, znači sat vremena ranije nego subotu. Zatvara se u 13 časova, kada je podela eksponata. Mladi violinista iz Novog Sada Robert Lakatoš i pijanista iz Finske Uki Ovaskainen sinoćnim koncertom u Velikoj većnici gradske kuće oduševili su Subotičane. Pokrovitelj koncerta bio je grad Subotica. Robert Lakatoš je rođen 1991. godine u Novom Sadu, gde je od svoje 7. godine učio violinu u muzičkoj školi Isidor Bajić. Akademiju umetnosti u Novom Sadu je upisao sa nepunih 14 godina i bio je najmlađi student violine od osnivanja akademije. Pred subotičkom publikom je ranije godina imao priliku da nastupa i to sa kamernim orkestrom, recitalom sa raznim ansamblima kamerne muzike i na solističkim koncertima. Pa veliko zadovoljstvo, publika je divna iz mog iskustva do sada, tako da radujem se koncertu veoma. Sonata za violinu i klavir, Moderato, Andante, neke su od kompozicija u kojima su Subotičani imali priliku uživati u sinoćnom jednočasovnom koncertu. Nastup ova dva vrsna muzičara bitan je za Suboticu. Ja sam obećao kad sam došao na ovu funkciju, jer ja sam inače profesor violine, većina već to ljudi zna, da će bar ta grana muzike, to je klasične muzike, biti sigurno na jednom zavidnom nivou. Sigurno za grad znači puno, jer grad nije grad ako nema ovakvih dešavanja, naravno. Mladi violinista Robert Lakatoš i pijanista iz Finske Uki Ovaskainen započeli su saradnju prošle godine kada su nastupali zajedno na takmičenju u Beogradu. Od tada broje desetak zajedničkih nastupa. Pokrovitelj sinoćnog koncerta je grad Subotica. Zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 8 do 13 časova u ulicama Save Kovačevića sa okolinom i Teslinoj sa okolinom, a od 8.30 do 12 časova u Donjem Tavankutu u ulici Josipa Klarskog, odnosno Teslinoj sa okolinom, delu Jugoslovenske u okolini Josipa Klarskog, Mije Mandića. Od 9 do 13 časova struje neće biti na Paliću, na putu prema Tresetištu u okolini Etnokampa, a od 10 do 12 časova u Donjem Tavankutu. Povodom Svetskog dana dece, fudbaleri Spartak Zlatibor Vode posetili su danas osnovnu i srednju školu Žarko Zrenjanin, gde su se družili sa decom i podelili im prikladne poklone u vidu kačketa i šalova. Akciji fudbalskog kluba Spartak Zlatibor Voda pridružila se i Mlekara Subotica, koja je svojim proizvodima obradovala decu pomenute škole. Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode jučerašnjom posetom osnovne škole Matko Vuković počeli su obeležavanje Svetskog dana dece. Današnjom posetom osnovnoj i srednjoj školi Žarko Zrenjanin, koju pohađaju deca ometene u razvoju, subotički fudbaleri nastavili su obeležavanje Dana dece.
Branimir Aleksić, Vladimir Torbica, Aleksandar Kovačević, Daniel Farkaš i Miljan Milivojev, kao i dečaci iz mlađih selekcija fudbalskog kluba Spartak Zlatibor Vode, družili su se sa mališanima sa kojima su i odigrali jedan mali fudbalski meč. Meni je drago da sam sa ostalim igračima iz predfudbalskog kluba danas ovde u ovoj školi. Naravno, Spartak će sigurno podržati svaku humanitarnu akciju, tako je bilo i ovog puta i sigurno da ćemo sa ovim trenom nastaviti i dalje. Mislim da to mnogo znači i deci i uopšte ljudima iz škole, predstavnicima kluba, tako da sigurno ćemo nastaviti i dalje da podržavamo akciju. Ovo je ujedno bila i promocija subotičkog superligaša, a deci su podeljeni prigodni poklon u vidu kačketa i šalova sa obeležjima fudbalskog kluba Spartak Zlatibor Vode. Mi kao nosioci fudbala u ovom regionu Bačke želimo da demonstriramo i neke druge kvalitete i neke druge vrednosti. Znači, osim što radimo promocije po svim osnovnim školama, iskoristili smo ovaj dan da obiđemo one škole. Matko Vuković, juče smo se družili sa decom romske nacionalnosti, danas smo ovde u Žarku Zrenjaninu, znači da posjetimo te škole i da se igramo sa njima zajedno i da pokažemo da nas interesuju sve sfere gde su deca. Akciji se priključila i subotička mlekara koja je decu obradovala svojim proizvodima. Na kraju direktorka škole Žarko Zrenjanin Jovanka Tešanović zahvalila se fudbalskom klubu Spartak Zlatibor Voda na lepim poklonima, a pre svega na volji i želji da izdvoje malo svog vremena i druže se sa decom čiji su osmesi govorili više od 1000 reči. Drago mi je što su ovi momci iz fudbalskog kluba Spartak danas sa našom decom u našoj školi. Naša deca uvek vole goste, pogotovo kad su mladi njihovog uzrasta. Zahvaljujem se što su na današnji dan ovde, mada sam rekla i malo pre da u našoj školi nije jednom godišnje dan deteta, nego svaki dan. Da su sportisti humani ljudi, to pokazuje akcija fudbalskog kluba Spartak Zlatibor Vode, koji će u buduće promovisati svoj klub, družiti se sa decom, a cilj je da se i ove godine obiđe što više škola u našem gradu i okolini. A fudbaleri Spartak Zlatibor Vode sutra od 13 časova na gradskom stadionu igraju utakmicu četvrtfinala Kupa Srbije protiv Vojvodine. Ulaz na stadion je slobodan. Sutrašnjim duelom u okviru četvrtfinala Kupa Srbije protiv ekipe Vojvodine pokušaće plavi golubovi da se revanširaju novosađenima za poraz u drugom kolu jesenjeg dela na domaćem terenu, dok će sa druge strane pokušati da sruše neugodnu tradiciju ispadanja u četvrtfinalu Kupa Srbije. Utakmica se igra sutra od 13 časova na gradskom stadionu, a rukovodstvo kluba odlučilo je da ulaz na sutrašnji meč bude besplatan. Poznajemo ekipu Vojvodine, oni stvarno su jako dobra ekipa, mnogo dobrih pojedinaca, ništa, očekujemo jako dobru utakmicu, tvrdu utakmicu, mi ćemo se spremiti za ova dva dana koliko god možemo i što bolje možemo da ostvarimo povoljan rezultat i naravno plasman u polufinale. Od povratka u Superligu fudbaleri Spartak Zlatibor Vode nikad nisu prošli četvrtfinale kupa. U istoriji subotičkog kluba Spartak je dva puta bio finalista našeg najmasovnijeg takmičenja i u nekadašnjoj Jugoslaviji. Prvi put to se dogodilo 4. jula 1962. godine, kada je u finalu odigranom na stadionu Jugoslovenske narodne armije OFK Beograd pobedio tim Spartaka rezultatom 4-1. Drugi put Spartak je bio finalista Kupa 1994. godine kada se igralo dve utakmice u kojima je tim Partizana iz Beograda prvoslavio u Subotici rezultatom 3-2, dok je u Beogradu bilo 6-1 za Partizan. Još jedna veoma teška utakmica, rival je renomiran i poznata ekipa iz Novog Sada, no njima ne vredi trošiti previše reči jer svi znaju da je kvalitetna ekipa. Očekuje nas isto tako kao i protiv Jagodine veoma, veoma težak susret gde se nadam povoljnom ishodu i prolasku u polofinal Kupa Srbije. U ostalim utakmicama četvrtfinala Kupa Srbije sastaju se još od 13 časova Rad Jagodina, Borac Javor, dok se od 16 časova na našem najvećem stadionu sastaju Crvena zvezda i OFK Beograd. Pobeda u ovoj fazi takmičenja svakom klubu doneće po 800.000 dinara. Oni koji sutra budu na stadionu mogu da očekuju promenljivo vreme, bar tako kažu meteorolozi. Evo detalja. U sredu nas očekuje umereno oblačno i suvo vreme. Duvaće slab istočni vetar.
Minimalna temperatura 4, a maksimalna dnevna 12 stepeni Celzijusovih. Vlažnost vazduha 77%. Biometeorološka situacija će i dalje nepovoljno uticati na asmatičare, na osobe sa povišenim krvnim pritiskom i osobe sa psihičkim tegobama, pa im se preporučuje adekvatno odevanje, da poslušaju savete lekara, smanje svoje aktivnosti i da uzimaju redovne terapije. Od meteoropatskih reakcija moguća razdražljivost, nesanica i bolovi u zglobovima i kostima. Maksimalna pažnja se savjetuje svim učesnicima u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Privedeni Jožef Kasa, Zoran Malešević, Peđa Mališanović i Miomir Paovica. Oni su osumnjičeni da su zloupotrebom službenog položaja na štetu Agrobanke pribavili Mališanoviću imovinsku korist od preko 13 miliona evra. Betonski kostur kod otvorenog univerziteta biće srušen do kraja godine, potvrdio za UEKO gradonačelnik Modest Dulić. 30% osnovaca ide na privatne časove. Iako postoji dopunska nastava u školama, kako bi se razjasnilo gradivo, posećenost tog vida nastave veoma mala. Mladi violinista iz Novog Sada, Robert Lakatoš, i pijanista iz Finske, Uki Ovaskainen, sinoćnim koncertom u Velikoj većnici gradske kuće oduševili Subotičane. Bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka i u Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer.